Knjiga dnevnikratnog hirurga autora dr. Miodraga Lazića govori o dešavanjima u ratnoj bolnici u srpskom dijelu Sarajeva te predstavlja autentičan dokument nastao na prvoj liniji odbrane, poručeno je u Tesliću prilikom predstavljanja dopunjenog izdanja knjige. Knjiga Ratni dnevnik jednog hirurga, čuvenog dr. Miodraga Lazića, koji je otišao iz Niša, iz kruga porodice, iz komoditeta svog doma i otišao u Knin, u Baniju, na koridor, Sarajevsko ratište, gdje je na prvoj liniji, u nenormalnim uslovima, vršio najteže operacije i spasavao na hiljade života. Svojim prisustvom događaj su podržali i pripadnici boračke populacije, ističući važnost njegovanja sjećanja na dešavanja u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Možda je potrebno sve više i više kako vrijeme odmiče, jer mi stariji polako odlazimo, mlađe generacije, neki su upoznati, neki nisu, neki manji, neki više. Problem je možda što bi trebalo to i u školske udžbenike uvesti da ta sjećanja ostanu, do toga je potrebno svake godine i sve više i više. Događaj je u okviru manifestacije Dani kralja Dragutina u Tesliću upriličen u organizaciji opštinske boračke organizacije i uprave hrama Presvete Trojice. U okviru obilježavanja krsne slave boračke organizacije i boraca Republike Srpske, to je Mitrovdana, boračka organizacija se odlučila da više pažnje posveti njegovanju tradicije, uspomene i prisjećanja nekih značajnih ličnosti od novinara, pisaca, doktora do boraca, komandanata koji su imali izuzetno važnu ulogu u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Manifestacija Dani kralja Dragutina otvorena je 25. oktobra te traje do 12. novembra, za kada je u hramu Presvete Trojice predviđen moleban svetim kraljevima Dragutinu i Milutinu.